Više od 5000 učesnika Marša mira ove 2024. godine pješačkog pohoda, koji se održava u okviru obilježavanja godišnjice genocida u Srebrenici, očekuje se dakle i ove godine, a trenutno je prijavljeno 3983 učesnika. Od tog broja 109 je organiziranih grupa iz svih dijelova naše zemlje, ali veliki broj je učesnika iz inostranstva. Kako je za Radio Televiziju Lukovac kazao predsjednik pododbora za marš mira Suljo Čekanović, trasa pješačkog pohoda je u potpunosti pripremljena i bezbjedna, tako da je sve spremno za početak ovogodišnjeg marša mira. Pa mogu sa zadovoljstvom reći da su pripreme tehničke prirode i organizacijne prirode sve završene. Ostalo nam je još danas i sutra da dotegnemo neke sitnice i uglavnom sve je spremno za početak manifestacije Marša mira 2024. godine. Ono što želim da vam kažem jeste da smo prezadovoljni i saradnicima koje imamo sa pododborom za logistiku, veoma dobru saradnju imamo, znači logistička podrška je na visini zadatka i učesnici Marša mira će imati priliku da ukoliko zatreba koristiti usluge logistike, oružane snage će postaviti šatore, pa Federalna uprava civilne zaštite, Gorske službe spasavanja, organizacije Crvenih križeva, zdravstvenih ustanova Tuzlanskog kantona i Sarajevskog kantona, sve je dakle spremno, marš mira je mogu da krene čak i ranije. Da. Što se tiče prijave, zadovoljni smo i prezadovoljni brojem prijavljenih do ovog momenta. Mi smo radili projekciju na 5000 učesnika, a spremni smo dočekati i više. Do ovog momenta imamo 109 organiziranih grupa, od čega 3214 prijavljenih, a ukupno prijavljenih sa pojedincima imamo 3983 učesnika. To nam govori da će biti mnogo veći broj od ovog broja prijavljenih, jer je praksa da uvijek neki ljudi se ne prijave, jer nisu ni 100% obavezni da se prijave, oni su ravnopravni učesnici i ako nisu prijavljeni, važno je da dođu u Nezuk na vrijeme i da se pridržavaju kodeksa ponašanja u toku marševanja. Ovo je 20. godišnjica od prvog marša mira i glavna poruka je poruka mira s ciljem odavanja počasti nevino ubijenim žrtvama genocida iz jula 1995. godine. Ovogodišnji marš mira, kako je istakao Čekanović, bit će održan s velikim brojem mladih učesnika, što nam daje nadu da će oni nastaviti sa aktivnostima marša mira. Veliki broj naših građana organizuje marš mira u Europi i svijetu gdje žive. Imam informaciju da se to dogodilo u Londonu i Parizu, a i mnogim drugim gradovima, kazao je Čekanović. Ja to sa zadovoljstvom često ponavljam da je ovaj marš mira, već evo, 20 godina, od prvog marša mira internacionalnog karaktera, dakle ima puno prijavljenih iz drugih zemalja Europe, pa Amerike i Australije. Moram navesti neke države za koje znam da su tu s nama svake godine, naravno susjedne države, Crna Gora, Srbija, Hrvatska, iz Vukovara svake godine imamo ultramaraton, važno napomenuti, zahvaljujem im se ovim putem. Ali imamo dakle iz Slovenije, iz Austrije, Švicarske, Danske, Švedske, Turske, Italije, Francuske. Čak imamo informacije da su u nekim državama Europe i svijeta održavani marševi mira u organizaciji naših ljudi u saradnji sa vlastima u državama u kojim žive. Pa evo, ja imam sigurno informaciju da je to već urađeno u Londonu i u Parizu, a vjerojatno i u nekim drugim gradovima za koje ja nemam informaciju. Kao i prethodnih godina, za učesnike Marša mira bit će održani historijski časovi na određenim lokacijama. Ove godine historijski čas će biti organiziran na dijelu Kamenjačka Bukva. Po prvi put dr. Ilija Spilav će govoriti o upotrebi bojnih otrova i utjecaju na ljude. U kampu Liplje će biti prikazan film Drinjača, Kad pravda zakasni, autora Avde Husejnovića, dok će u kampu Mravinjaci biti prikazan film Ubijeni svjetovi, koji je uradio Memorijalni centar Potočari, naveo je Čekanović.
mi ovo od početka nismo zamislili kao neko puko pješačenje, nego smo svakako zamislili da preživjeli genocida jula 95. godine prenose svoja iskustva tokom cijele trase Marša mira, tako da održavamo te historijske časove. Nekad imamo problema da nađemo sagovornike, ljudi ne žele ponovo da se doživljavaju te stresove, nekad ljudi ne mogu, imaju tremu da iznesu to pred javnost, svoje viđenje kada, ali evo polako prelazimo na novi model za sve one ljude koji su bolesni, koji ne mogu da iznesu to, da kažu, mi im uzimamo izjave i onda to pročitamo na licu mjesta. Ove godine želim najaviti jedan historijski čas koji će se dogoditi na Zloglasnoj bukvi, gdje ćemo govoriti o upotrebi i uticaju bojnih otrova na cijeloj trasi Marša mira, i to predavanje će održati dr. Ilija Spilal. To je prvi put da govorimo o tome u Maršu mira. Do sad smo to govorili nekako stidljivo, a mnoge probleme su nam zadali ti bojni otrovi, njihovi efekti su bili nevjerovatno pogubni za nas. Tako da će ovo biti malo stručni izlaganje doktora Ilija Zapilava, pa ja pozivam učesnike Marša mira na Zloglasnoj bukvi da poslušaju to. Svi zainteresovani mogli su se prijaviti do danas, a oni koji dođu ujutro 8. jula u Nezuk bit će akreditovani i mogu učestvovati u Maršu mira. Dolazak učesnika Marša mira 2024 očekuje se 10. jula u poslijepodnevnim satima u mezarju Memorijalnog centra Potočari.